الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهر بريباد الله جل شانه إدونا سيما صلوات سلام بسنه الله وقبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أزيشني الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أوبيكو بيروية Bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allaha tabarik wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. I molim ga subhanahu wa ta'ala da nam podari iskrenost u našim riječima i našim djelima. Tema, naša večerašnja tema, odnosno kuranske sure koje ćemo tefsiriti, odnosno sa čim ćemo se tefsirom družiti večeras, jeste sura Kul ja ejuhal kafirun i sura Kul huvallahu ahad. Ove dvije kuranske sure, kao što pretpostavljam znate i samog prevoda, znate da govore o tevhidu, to jeste o Allahu i tabaraka wa ta'ala jednoći. A tako sura Kul ja ejuhal kafirun govori, kao što ćemo kasnije više pojasniti, o vrsti tevhida koja se zove tevhidul uluhije. A to je da sav ibadet se upućuje jedino uzvišenom Allahu tabarik wa ta'ala. I da čovjek u svom robovanju Allaha tabarik wa ta'ala i u svom činjenju ibadeta ne upućiva niti jedan dio ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabarik wa ta'ala. Dok je sura Kul huvallahu ahad, sura koja govori o Allahu tabaraka wa ta'ala i njegovim subhanahu wa ta'ala svojstvima. U sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam došli su hadisi koji govori o vrijednosti oba dvije ove kur'anske sure. Pa tako Ebu Davud u svom sunanu i također Imam Tirmizi u svom sunanu su zabilježili od Farwe ibn Naufala radijallahu ta'ala anhu, a on od svog oca Naufala, gdje se kaže da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Naufalu, da mu je kazao iqara kul ja ejuhal kafirun, thumma nam ala khatimatiha. Kaže, prouči suru kul ja ejuhal kafirun i odmah poslije nije zaspi. Kaže, fa innaha bara'atun mina shirki. Jer kaže, ona je odricanje od širka. Jer ona je odricanje od širka. Ili da kažemo, jer u njoj je odricanje od širka. Također je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunanu od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kazao, وَمَنْ قَرَأَ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ عُدِلَتْ لَهُ بِرُبُعِ الْقُرْآنِ. Kaže, ona je koji prouči suru Kul ja ejuhal kafirun kao da je proučio četvrtinu Kur'ana. Kada je pak u pitanju sura Kul huvallahu ahad, odnosno sura Ihlas, mislim da su vam još poznati hadisi koji govore o vrijednosti ove kur'anske sure. Pa su tako Imam Buhari i Muslim zabilježili u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha, da jedne prilike Allahov Resul sallallahu alaihi wa sallam poslao jednoga od ashaba u jednu izvidnicu, znači u jednu grupu vojske. I taj ashab je klanio kao imam toj skupini ashaba. I svaki put na namazu kada bi proučio suru, završio bi učenje sure tako što bi proučio suru Kul huvallahu ahad. Znači, tako što bi proučio suru Kul huvallahu ahad. Pa su, zato što je to bila, tako da kažemo, neobičajna praksa. Pa kada su to vidjeli, obavijestili su Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam o tome. Pa Allahov poslanika alaihi salatu wa sallam, kada mu je došao haber, rekao je, saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik. Pitajte ga zašto to čini. Pa su ga pitali. Pa je ovaj ashab odgovorio, kaže, innaha sifatu rahman, wa ana uhibbu an aqra'a biha. Kaže, zato što je ova sura, zato što je ona svojstvo milostivog. A ja volim
da učim ovu suru. To jeste, u njoj se govori o Allahovom svojstvu, Allahovim svojstvima i zato volim da učim ovu kuransku suru. Znači, volim da je učim. Pa kada su o tome obavijestili Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je kazao أخبروه أن الله يحبه. Kaže, i vi njega obavijestite da njega voli uzvišeni, da njega voli uzvišeni Allah. To jeste radi njegove ljubavi prema Kur'anu, radi njegove ljubavi prema ovoj kur'anskoj suri, zaslužio je da ga voli uzvišeni Allah subhanahu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Također vam je poznat hadis koji je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, gdje Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ إِنَّهَا لَتَعْدِلُ ثُلُثَ الْقُرْآنِ I kaže, tako mi onoga u čujoj ruci je moja duša. To jest, tako mi Allaha, kaže, ona vrijedi koliko? Trećina Kur'ana. إِنَّهَا لَتَعْدِلُ ثُلُثَ الْقُرْآنِ Ona vrijedi koliko šta? Vrijedi koliko trećina Kur'ana. Ovdje samo da kažem da su se islamski učenjaci razišli šta to znači značenje da kul huvallahu vrijedi koliko trećina Kur'ana. Ovdje otprilike imamo dva poznata mišljenja kod islamskih učenjaka. Jedan broj učenjaka kažu da se ovo odnosi na sevap. To jeste da onaj koji prouči suru kul huvallahu ahad kao da je proučio trećinu Kur'ana. Međutim, napominju i kažu da opet, iako ima toliku nagradu, da kažemo pod navodnicima trećine Kur'ana, da ipak nije isti kao onaj koji, na primjer, prouči 10 džuzeva Kur'ana. Međutim, kažu da ovo, da ona vrijedi koliko trećina Kur'ana, kažu da se odnosi na što? Da se odnosi na nagradu, na sevap. Drugi broj islamskih učenjaka pak smatraju da se ovo odnosi na značenje. To jeste, kažu, ako pogledamo i napravimo jednu generalizaciju, napravimo u stvari jednu podjelu, znači, tematike Kur'ana. Kažu, vidjet ćemo da se u Kur'anu govori o čemu? Da se govori o vjerovanju. Allahu tebareke ve ta'ala jednoći. Zatim da se govori o halalu i haramu. Zatim da se govori o prijašnjim narodima. Kaže, znači jedna trećina Kur'ana govori o čemu? O vjerovanju, o tevhidu, Allahu jednoći. A kažu, srž jednoće i tevhida je spomenut u ovoj kur'anskoj suri. I zato kažu da vrijedi, to jeste po značenju, a ne po sevapu. U svakom slučaju, bilo kako bilo, znači ovdje vidimo iz ovog hadisa da ova kur'anska sura ima šta? Da ova kur'anska sura ima veliku, znači da ima veliku važnost i da je tako došlo u sunnetu i na jeziku Allahovog Resula sallallahu alaihi wasallam. Zatim sljedeće što ću spomenuti, Allah vam dao svako dobro, jeste da oba dvije ove kur'anske sure imaju povod objave. Da oba dvije ove kur'anske sure imaju povod objave. Sura Kul ja ejuhel kafirun, većina mufessira, spominje povod objave ove kur'anske sure. I ovo je spomenuo Ibn Jarir al-Taberi u svom tefsiru, spomenuo Ibn Abi Hatim u svom tefsiru, znači stari i prvi mufessiri. Iako u nekim senedima od ovih predaja postoji slabosti, međutim, veliki broj učenjaka rekao je za ove predaje da su vjerodostojni. Naime, prenosi se između ostalog od Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala anhu, da su Kurejšije rekle Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže, da ćemo ti imetka toliko da budeš najbogatiji među nama. I da ćemo ti da oženi žena koliko hoćeš. Međutim, samo prestani spominjati naša božanstva. To jeste, prestani grditi naša božanstva. A kažu, ako to odbiješ, a vidjet ćete kasnije šta je značilo u stvari to, pod navodnicima grđenje božanstava. Kaže, ako to odbiješ, kaže, onda ti nudimo sljedeći izbor. A to je, kaže, da ti obožavaš naša božanstva godinu dana, a mi ćemo obožavati onoga koga ti obožavaš godinu dana. I kaže, na taj način ćemo napraviti šta? Sporazum. Pa Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao šta? Kaže, pričekat ću dok mi ne dođe objava od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je uzvišeni Allah tabaraki wa ta'ala objavio suru Kul ja ejuhel kafirun. I vidjet ćemo šta znači ova kur'anska sura.
Kada je u pitanju pak sura Ihlas, imam Tirmizi zabilježio u svom sunanu od Ubej ibn Ka'ba radijallahu ta'ala anhu, da su došli mušrici Allahu wa Rasulu sallallahu alaihi wa sallam i kazali insib lana rabbak, daj nam opis svog gospodara. To jeste, mogli bi preciznije prevest, daj nam rodoslov tvog gospodara. Zašto? Ovome ćemo kasnije govoriti. Zato što su oni imali, tako da kažemo, znali porijeklo svojih božanstava i historijan svojih božanstava. Pa su poredili to sa Allahom tabaraka wa ta'ala, pa su došli Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam i kazali su šta? Kažu, daj nam porijeklo tvog gospodara. Pa je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala objavio ovu kur'ansku suru gdje kaže قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ reci Allah je jedan i do kraja ove kur'anske sure. Ukratko, značenje ovih ajeta, to jeste sure قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ jeste قُلْ reci o Muhammede يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ ovi nevjernici. To jeste, znači obraćanje kome? Mušricima Mekke. To jeste vi koji ste tražili da ja obožavam vaša božanstva godinu dana. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ ja neću obožavati ono što vi obožavate. Odmah ovdje da kažem, i mislim da to znamo ili još kad smo tek učili ovu kuransku suru, znači dosta ljudi, ova je sura قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ je malo teška. Zašto? Radi ponavljanja, zato što ima slični ovih ajeta, je li tako? Znači zašto se ovi ajeti ponavljaju? Znači kod mufessira postoji govor. Jedni kažu da je to radi potvrde. Znači, قُلْ يَا الْكَافِرُونَ لَا أَبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَبِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَبِدُ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَبِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Radi čega se ponavlja? Kažu radi potvrde. Međutim, jedan broj mufessira kažu ne. Kaže, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ znači, ja neću budućnosti obožavati ono što vi obožavate. I tako je preveo rahmetli Korkut u svom prevodu, ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate, to jeste u budućnosti. وَلَا أَنْتُمْ عَبِدُونَ مَا أَعْبُدْ i vi se nećete klanjati u budućnosti onome kome se ja klanjam. وَلَا أَنَا عَبِدٌ مَا عَبَدْتُمْ a ja se nisam klanjao onima koji ste se vi klanjali. To jeste niti u sadašnjosti, niti u prošlosti. A vi se niste klanjali onima kojima se ja klanjam. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينُ vi imate svoju vjeru, a ja imam svoju vjeru. Sura Kul huvallahu ahad također počinje sa Kul i rekli smo znači da više kuranski sura počinje na takav način. Kul huvallahu ahad, reci Allah je jedan. Znači učinjaci, mufessiri su govorili, ovo da vam ukratko spomenem, znači razliku između riječi wahid i ahad. Znači sa strane jezika kakva je razlika. Međutim, bilo kako bilo, znači ahad znači jedan jedini. Da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. I učenjaci, govor učenjaka, kada govore o jednoći Allaha tabaraka wa ta'ala, svodi se na to da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini u svom zatu, u svom biću, da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini u svojim svojstvima, da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini u svojim djelima i da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini u ibadetu. To jeste da se ibadet upućuje jedino njemu subhanahu wa ta'ala. I zato kaže Ibn Kasir, kada tumači ovaj ajet, لِأَنَّهُ الْكَامِلُ فِي جَمِيعِ صِفَاتِهِ وَأَفْعَالِهِ zato što je Allah tabaraka wa ta'ala potpun i savršen u svim svojim svojstvima i svim svojim djelima. Riječ je samed, Allahu samed, Allah je samed. Šta znači samed? Samed znači, kao što se prenosi od Ibn Abbasa, radi Allahu ta'ala anhu, الذي يصمد إليه الخلائق في حوائجهم. Onaj kome se ljudi obraćaju u svojim potrebama. Onaj kome se ljudi obraćaju u svojim potrebama. Znači onaj koji je potpun u svojim svojstvima, znači i njemu se jedino ljudi obraćaju. I zato ako vidimo kuranski govor, vidjet ćemo da Allah tabaraka wa ta'ala govori, i ovome ćemo, ako budemo imali vremena govoriti, kada budemo govorili o značenju riječi kufr. Jer kufr, znači poricanje, je li tako? Znači šta je definicija nevjerstva? Definicija nevjerstva su riječi i djela koja čovjeka izvode iz kruga imana islama. Međutim, jezički značenje riječi kufr znači sakrivanje i pokrivanje nečega. I zato, na primjer, za čovjeka koji se bavi zemljoradnjom, jezički se može reći kafir.
I zato Allah tebareke ve ta'ala u suri Hadid spominje zemljoradnike pa kaže a'đabel kuffara nabatuhu. I kaže kada kuffar, množina od riječi kafir, kaže kada zadive plodovi. Ovdje se ne misli na nevjernike, nego se misli na koga? Na zemljoradnike. Zašto? Zato što zemljoradnik uzme zemlju, digne, stavi plod i zatrpa ga. Znači sakrije to. I onda on dadne svoj šta? Onda to rasklija. Znači tako isto nevjernik. Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَجَحَدُوا بِهَا I oni su to porekli وَسْتَيْقَانَتْهَا أَنْفُسُهُمْ Ali njihove duše su bile u to duboko ubijeđene. I zato svaki kafir na zemlji koji kaže da nema Allaha tabaraka wa ta'ala u svojoj duši je ubijeđen da postoji, znači da kaže mu neko ili nešto. A dokaz za to je šta? Zato što svi ljudi kada su nevolji dozivaju Allaha tabaraka wa ta'ala da su negdje znam koliko ogrizli u kufru i na vjerstvu. Međutim, i zato Allah tabaraka wa ta'ala kaže i za mušrike, kada i zadesi kakva nevolja, da'avu Allahe muhlisina lehu din. Oni Allaha tabaraka wa ta'ala dozivaju kako? Iskreno. Međutim, kada se vrate na kopno, kao što se spominje, kaže onda Allahu tabaraka wa ta'ala čine širk. Međutim, onaj koji razumije ovu vjeru, onaj koji zna, koji spoznao istinu, on se Allahu tabaraka wa ta'ala, on zna da je Allah tabaraka wa ta'ala samad, i kao što ćemo pojasniti, i on živi s ovim Allahom i tabaraka wa ta'ala imenom, i on se uvijek Allahu tabaraka wa ta'ala, uvijek Allahu tabaraka wa ta'ala obraća za svoje potrebe. I o tome ćemo govoriti. Zatim kaže Allah tabaraka wa ta'ala lam jelid wa lam julad. Allah tabaraka wa ta'ala nije rodio. To jeste nije rodio dijete. Nema Allah tabaraka wa ta'ala djeteta. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala mattehad Allahu sahibatan wala walada. Allah nije uzeo ni ženu, ni dijete. Šta se želi sa ovim da se kaže? Sa ovim hoće da se kaže, da se ukaže na Allahova tabaraka wa ta'ala savršenstvo. Zašto ljudi uzimaju djecu? Zašto ljudi imaju djecu? Da mu neko pomogne, da ga neko naslijedi, da neko ostane posle njega. Međutim, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala šta? Nema kraja. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je savršen i uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nema kraja niti ima završetka. Lam jelid volam i uled. I Allah tabaraka wa ta'ala nije rođen. Nema roditelja. Zašto? Zato što je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala vječan. I zato kaže imam Tahavi u Tahavijskoj akidi la jefni wala jebid wala jekunu illa ma jurid. La jefni wala jubid. Allah tabaraka wa ta'ala ne nestaje. Znači s ovim ne želi samo da se kaže da Allah tabaraka wa ta'ala nema dijete ili da se kaže da Allah tabaraka wa ta'ala nije rodio i nije rođen, nego hoće da se ukaže na savršenstvo, na apsolutnu Allahu tabaraka wa ta'ala neovisnost i na vrhunac njegovi subhanahu wa ta'ala svojstava. I onda Allah tabaraka wa ta'ala poslije toga kaže وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ I nikomu rava nije. Ova riječ kufuvun ili kufun znači nadhir ili šabih ili mithl. Znači niko Allahu tabaraka wa ta'ala sličan nije. I zato još jednom ponavljam i kažem da ova sura ukazuje nešto na savršenstvo Allahovi tabaraka wa ta'ala svojstava. I zato, znači, uistinu čovjek vidi da je ova kuranska sura šta? Da je ona sifatu Rahman. Dobro. Ono što možemo izvući kao pouku i poruku iz ovih kuranskih sura, iz ove dvije kuranske sure je mnogo. Znači, u stvari, čitav govor o tevhidu i o akidi može svesti pod ove dvije kuranske sure. Međutim, ja ću spomenuti neke stvari koje mislim da su potrebne, da su osnovne da znamo. Jednu od tih stvari sam vam spomenuo jučer. A to je da sam vam kazao i da kažem, znači podsjećam sebe i vas, da jedna od važnijih stvari, znači ovo spominju učenjaci kada govore, na primjer, o mufesiru, o komentatoru Kur'ana. Međutim, sad ja govorim ovdje to u smislu kako da lakše spomenuću stvar, jedan kratki historijski pregled kako lakše je da razumijemo mnoge kuranske ajete. Znači, nekada čovjek, inače, bilo kojim stvarima da se bavi, napinu nekim istraživačkim radom, kada ima neki historijski pregled, lakše razumije tu tematiku. Jel' tako? Tako isto onaj koji razumije historiju Arapa i način kako su Arapi živjeli, kakva je bila njihova vjera, spoznaće lahko suštinu tevhida. I zato znate, Allah vam dao svako dobro, da su Arapi ko? Potomci koga? Ismaila alaihissalam. Znači, bili su na vjeri Ibrahima alaihissalam. Znači, Ibrahima alaihissalam,
Allah tabaraka wa ta'ala ga spominje kao, znači šta? Kao imama, muvahida i oni koji su bili na šta? Na tevhidu. I Allah tabaraka wa ta'ala kaže da je bio ummet. Znači čovjek jedan, znači može da bude, Allah tabaraka wa ta'ala naziva ga da je ummet, da je zajednica. Zato što ponekad čovjek svojim djelovanjem može da radi koliko jedan ummet. I zato ima ljudi dan danas u ovom ummetu koji rade, koji se žrtvovali, da rade za Allahu tabaraka wa ta'ala vjeru da su kao da su ummet. Ne organizacija, niti organizacija, kao da su ummet. I zato ne znam jeste li čuli za doktora Abdurrahmana Sumejta. Znači Kuvajčana koji je preselio, on je bio doktor medicine. Čitav svoj život proveo u Africi pozivajući ljude u islam. Znači spominju se milioni ljudi koji su njegovim sebebom znači prešli, znači koji su prešli na, znači koji su prešli na, na islam. Dobro. Arapi su bili na kojoj vjeri? Bili su na vjeri Ibrahima, alejhi salam. Na vjeri Ibrahima, na vjeri Ibrahima, Ismaila, alejhi salam. Znači na čistom tevhidu. Na čistom tevhidu. Dobro. Bili su tako koliko, i znači ne samo da su bili na vjerovanju, nego na obredima. Znači obredi hađa datiraju od koga? Od Ibrahima, alejhi salam. Wa aina manasikana wa tub alejna. Kada Ibrahim a.s. Ismail govore i pokaže nam, pojasni nam propise. Potuba alejna. I zato propisi, zato obredi hađa, način obredi hađa su bili prisutni i kod predislamskih Arapa. S tim što su promijenili stvari, dodali tu širka. Uglavnom hoću da vam kažem, da sad ne spominjem podjelu Arapa kod historičara, da se dijele na tri vrste, uglavnom ne se. Znači bili su na tevhidu sve do pojave čovjeka koji se zvao kako? Zna li ko? Amr ibn Luhaj, odlično. Znači on ima hediju. Napomenu, znači ima hediju. Amr ibn Luhaj al-Khuza'i ili Amr ibn Amir al-Khuza'i. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga spominje hadisu Bukhari da ga je vidio u vatri. On je bio veliki uglednik među Arapima. Znači nije bio, ona, bio veliki uglednik među Arapima i kažu da je bio otprilike neki 400 godina prije pojave poslanika alaihi salatu wa sallam. Otišao je u Šam i vidio je ljude kako obožavaju kipove. I to mu se je svidilo. I doveo je, tako da kažemo, sa sobom kipove. Znači tu ideju obožavanja kipove uveo među Arape. I Arapi su tada počeli da obožavaju kipove. I čak spominju da je on donio, znači lično je donio božanstvo koje se zvalo Hubel, koji su Arapi obožavali. Međutim, šta je sada ovdje bitno? Ti Arapi, znači tada postaju mušrici. Jel u redu? Međutim, šta je to značilo njihovo obožavanje kipova? Jesu li oni rekli, ne, Allah nije tvorac, Allah ne daje obskrbu, daje Hubel, daje La, daje Uzat? Ne. Oni su i dalje ostali da vjeruju da Allah vrhovno božanstvo. Ko daje život? Allah. Ko daje smrt? Allah. Ko daje obskrbu? Allah. Međutim, kaže, ova božanstva, oni su, da kažemo, dobri ljudi. Koji će nas približiti Allahu tabarak wa ta'ala. I umjesto do Allaha da idemo direktno, mi ćemo ibadete usmjeravati Hubelu ili Latu ili Uzzatu i oni će nas približiti Allahu tabarak wa ta'ala. Znači nikada kroz svoju historiju Arapi nisu zanijekali šta? Da Allah daje obskrbu, da stvara, da upravlja i tako dalje. Nego su vjerovali da i ta božanstva samo približavaju uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. I zato su, znači do tog vremena su Arapi izgovarali telbiju kad bi obavljali hađ. Govorili su kako? Govorili su ko što mi govorimo danas. Labbejk Allahumma labbejk, labbejka la šarika leke labbejk. Odazivam se, gospodar, odazivam se la šarika leke labbejk. Odazivam se, ti nemaš sudruga. Međutim, dodali su tada jednu rečenicu. Kaže, illa šarikun huva lek. Kaže, osim sudruga koji je tvoj sudrug. Temliku huva ma melek. I ti si njegov vlasnik i vlasnik s onoga što on vlasnik. Jel razumijete? Znači šta su sad tim opet, znači dodali su to, ali opet ostaje priznanje svim tim božanstvima da je vlasnik ko? Da je vlasnik uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. I znači to je bio suština, to je bila suština njihovog širka. I odstupanje od tevhida. I sada su onda počeli da vrste ibadeta kao što je itikaf, kao što je dova, kao što je traženje utočišta, da upućuju kome tim božanstvima. Kako bi to dovelo što prije do vrhovnog božanstva, do uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato na više mjesta uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala
kaže da su spominjali riječi ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Mi njih ne obožavamo osim da nas Allahu šta? Oni približe. Znači to je suština njihovog širka i odstupanja od tevhida. E sad Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kad je došao i kad im je rekao, znači rekao im fino, ta božanstva nikakve fajde od njih nema. Znači nema obraćanja njima. Znači vjera Ibrahima alejhi salam je obraćanje direktno Allahu tebareke ve taala. Oni su to nazvali da poslanik grdi njihova božanstva. Poslanik nije, da tako kažemo, grdio njihova božanstva. Ali zato što je govorio da njihovo ibadet nema nikakve koristi, oni su to smatrali sa čim? Oni su to smatrali grđenjem, oni su to smatrali grđenje božanstava. Sa napomenom da je uvijek, znači, od pojave Amr ibn Luhajja ili Amr ibn Amira, Huza'ija, do vremena poslanika, alihi salatu wasalam, uvijek je bilo ljudi koji su bili šta? Na tevhidu. Uvijek je bilo ljudi koji su bili šta? Na tevhidu. I zato koji su bili dokaz protiv drugih ljudi. I zato, na primjer, kažu Allahu poslanika, alihi salatu wasalam, kada je obavljio hađ, znači spominjali smo kad smo tumačili Bulughul Maram, poglavlju hađu, spominjali smo meselu, je li poslanik obavio hađ prije poslanstva ili nije? Je li tako? Jesmo li spominjali to? Dobro, pa smo rekli da je bio običaj Arapa, Kurejšije nisu izlazile na Arefat. Kad obavljali hađ, nisu izlazile na Arefat. Boži poslanik izlazio. Zašto nisu Kurejši izlazili na Arefat? Znate, kad se na hađu, znači posle Harama, znači šta ide? Ide Mina, je li tako? Pa ide Muzdalifa, pa ide Arefat. E šta je sada? Šta? Arefat je van granica Harama. Arefat nije u granicama Harama. Arefat je najdr... Ko je bio na hađu zna. Znači Arefat je naj... Arefat nije u granicama Harama. Arapi su, Kurejšije su govorili, mi smo Hums. Mi smo odabrani i mi nećemo izlaziti van Harama. Međutim, drugi Arapi su. Znači to je bilo od stvari koji su šta? Koji su promijenili. I zato da kažemo, ovdje je ovo, znači suština, da čovjek zna šta je u stvari. Znači, ko spozna šta je suština širka, spoznaće šta je suština onoga, znači spoznaće šta je suština tevhida. Dobro. Ovdje sada također, Allah nam dao svako dobro, da bi govorili o tevhidu, o imanu. Moramo spomenuti jednu stvar kako bi lakše razumili stvari koje će doći. A to je, na primjer, pitanje spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. Islamski učenjaci, kada su govorili o spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, spomenuli su da postoji više načina spoznaje Allaha. Jel se sjeća neko kada smo to radili? Uglavnom ne se. Znači, spomenut ću vam, spominjali smo dva najpoznatija načina spoznaje Allaha. Znači, jedan je prirodni način, pitanje fitrom, a drugi način je racionalni način. To jeste način putem spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala putem razuma. I zato Allah tabaraka wa ta'ala na toliko mjesta u Kur'anu poziva u razmišljanje o stvaranju nebesa i zemlje i Allahovi stvorenja. Naravno i vjernik, kada razmišlja o Allahu tabaraka wa ta'ala, o Allahovim stvorenjima, to povećava njegovo vjerovanje. Međutim, onaj koji ne vjeruje, razmišljanje o Allahovim stvorenjima može da čovjeka šta? Znači da dovede do spozna Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer kad danas kad bi došao čovjek koji rekao ovaj obični sat, da je sam od sebe nastao, znači puhnuo vjetar pa došlo malo stakla, puhnuo ovo, došlo malo ovo, znači svi bi te rekli da se mahnete. Pa kako onda čovjek, ovakvo stvorenje, kako onda ovo sve što čovjek vidi, je li moguće da je to tek tako samo od sebe nastalo, da je nastalo slučajno i tako dalje. Međutim, ovdje želim napomenuti jednu stvar. Učenjaci kažu da je osnova, kada je u pitanju spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, da je osnova spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala fitrom, prirodom. To jeste da svaki čovjek se rodi i da ima osjećaj za postojanjem Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, okruženje oko njega ga šta? Odvede od toga i učini da čovjek vjeruje ovako ili vjeruje onako. Ili da bude sklon griješenju ili ne bude sklon griješenju. I zato poznat vam je hadis gdje Allahov Resul sallallahu alaihi wa sallam kaže šta? Da se svaki čovjek rodi u prirodnoj vjeri, međutim roditelji od njega naprave ili kršćana, ili židova, ili međusiju, ili da kažemo danas ili naprave ateistu, ili naprave ovo, ili naprave ne znam ti šta. Međutim, svak u sebi ima spoznaju, znači da Allah tebareke ve taala postoji, da Allah tebareke ve taala jedan jedini. I to je osnova kada je u pitanju spoznaja. Međutim, kome se pokvari priroda, on je u potrebi onda da kažemo za drugom vrstom dokaza. I ovo je osnova i ovo je najbolji način spoznaje. I zato primjer toga je šta? Primjer toga su, da kažemo, naše dobre dede i nene,
da kažemo stari ljudi koji su vjerovali, znači koji nisu imali nacionalni dokaza za postojanjem Allaha, nikakvi logički dokaza za postojanjem Allaha, znači oni su znali da Allah tabareke ve taala postoji, da je to to. Zašto? Zato što njihova priroda nije bila šta? Zato što njihova priroda nije bila pokvarena. Zatim također ću spomenuti sam ukratko poimanje imana i tevhida. Znači iman, znači kod učenjaka ehli sunnata val džamata znači šta? Vjerovanje srcem, očitovanje jezikom i to isto potvrđivanje šta? Djelima. Znači ove tri stvari, ove tri komponente čine šta? Znači ove tri komponente čine šta? Znači čine iman kod ehli sunnata val džamata. Tevhid znači šta? Znači tevhid znači vjerovanje da Allah tabarak wa ta'ala jedan jedini, znači u svom zatu, u svojim djelima, u svom ibadu i tako dalje, o tome ćemo govoriti. Naravno, čovjek isto ako poznaje termine kao što je značenje kufra, širka i nifaka, znači ova tri termina, i te kako je bitno da čovjek zna definiciju ovoga i podjel ovoga. I zato ću samo ovdje ukratko spomenuti, mada mislim da se sve ste ovo učili. Znači već sam vam spomenuo znači, definiciju kufra. Znači šta jezički znači kufr, a terminološki kufr znači šta? Znači da su to riječi i djela ili ubjeđenje koje izvodi čovjeka iz okvira islama. Naprimjer, može čovjek u svom vjeri, u svom srcu da kaže, ma, ko što ljudi kažu, ko se od tamo vratio. Znači sumnja u ahiret da Allah tabaraka ta'ala sačuva. Znači sama sumnja u osnove vjeri je kufr, stvar koja izvodi iz Allahove tabaraka ta'ala vjere. Ili da čovjek izgovori riječi kufra i tako dalje. Međutim, obratite pažnju. Učenjaci kažu da se kufr dijeli na koliko vrsta? Na veliki i na mali. Ovo su učenjaci nam spomenuli kako bi lakše razumjeli. Šta znači mali i veliki kufr? Znači mali kufr su grijesi koji ne izvode čovjeka iz vjere. Znači došli su grijesi u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, grijesi ali su nazvani kufrom. Međutim onaj koji počini nije nevjernik. Zašto? Zato što su učenjaci sabrali sve dokaze i vidjeli su da to nije grijeh koji čovjeka izvodi iz okvira islama imana. Međutim, radi veličine tog grijeha ili zato što taj grijeh može odvesti čovjeka u kufr, oni su nazvani kufrom. I zato je Boži poslanik alejhi salatu vesselam rekao da čovjek grdi vjernika da je to griješenje. Međutim, da se bori protiv njega da je to kufr, da je to nevjerstvo. Međutim, učenjaci su rekli, nije to veliko nevjerstvo. Zašto? Zato što Allah tebarek ve taala na drugom mjestu kaže: "Wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu." Ako se dvije skupine vjernika pobiju, znači može se desiti da Allah tebarek ve taala sačuva od fitne iskušenja među muslimanima da se dvije skupine muslimana pobiju oružjem. Međutim, Allah tebarek ve taala jednu i drugu naziva šta? Naziva vjernicima. I zato napominjem i kažem, znači mogu biti grijesi koji su nazvani kufrom, međutim ne kufr koji čovjeka izvodi iz vjere. Tako isto širk. Znači širk se dijeli na mali i veliki. Veliki širk je ono što izvodi čovjeka iz Allahove vjere. Što narušava tevhid, na primjer da čovjek uputi dovu nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, došli su grijesi koji su nazvani širkom. Kao na primjer da kaže Allahu poslanik, a nije veliki širk. Kao na primjer da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Men halafa bighayri llahi faqad ashrak." Ko se zakune sa nečim drugim mimo Allaha, on je počinio širk. Znači učinjaci kažu da se ovdje radi o čemu? Da se radi o malom širku. Međutim, narušava tevhid, narušava potpunost tevhida. I zato ćemo tome inshallah taala spominjati stvari, nadam se. Znači riječi djela koji narušavaju tevhid ili u osnovi ili u potpunosti tevhida. Međutim, ovdje od stvari koji želi napomenuti i želi napomenuti da napominjete druge, Allah vas nagradi, jeste, znači što je prošireno među našim narodom, zaklinjanje sa nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači to je, znači u sunnetu Allahovog Rasula alaihi salatu wasalam, definisano kao šta? Kao mali širk. Isto je tako nifak. Nifak znači šta? Licemjerstvo. Znači da čovjek ispoljava jedno, a krije drugo. Znači da ispoljava vjerovanje, a krije nevjerovanje. Na primjer, čovjek ispoljava islam, međutim u svom srcu ne vjeruje. Takva osoba se zove kako? Licemjer. Međutim, postoji nifak koji je nifak mali. Ili učenjaci kažu nifak u djelima. A to je da je došlo u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da su došli grijesi koji su nazvani licemjerstvom. Kao što je na primjer da Allah tebareke ve taala sačuva laganje. Gdje Boži poslanik alejhi salatu vesselam kaže ajetul munafiqi thalath, tri su znaka licemjera. Iza haddatha kazab, kada priča laži. Wa iza tumina khan, kada mu se da nešto u povjerenju, on to iznevjeri.
Znači, ako se desi da osoba slaže ili zna vjeri imanet, je li licemjer koji ga izvodi iz vjere? Ne. Međutim, to je osobina licemjera. I čovjek mora da se pazi na sve osobine koje su došle u Kur'anu i sunnetu Allahovog koji su došli u Kur'anu i sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, znači koji su nazvani, znači sve osobine koje su spomenute u Kur'anu i sunnetu, znači da se kod čovjeka ne nađe neka, da se kod čovjeka ne nađe neka od tih osobina. Ovdje ću, kada govorimo o ovoj kuranskoj suri, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ, ova kuranska sura, i ovdje, draga braćo, koliko smo potrebni da znanje pojednostavimo i koliko smo potrebni da ljudima prenosimo značenje ovih kuranskih sura. Jer koliko je danas ideja koji su prisutni kod ljudi, čak od učenih ljudi, pod navodnicima. Međutim, u ovim kratkim kuranskim surama koje djeca uče u Mejtefu, je odgovor na što? Znači, na te neispravne tvrdnje. Od toga je nešto što se zove, znači, ideja koji zastupaju, tako da kažemo, neki teolozi, čak neki iz reda koji se nazivaju muslimanima i tako dalje. Znači, ideja jedinstva religija. Znači, što znači ovo jedinstvo religija? Jedinstvo religija znači uvjerenje ili ubjeđenje da su sve vjere i put, da su sve vjere danas koje su prisutne, da su to vjere koji su putevi do Boga, koji su putevi do Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa kažu Islam jedan od puteva, kršćanstvo je također put, judaizam je put, budaizam je put, sve je to put do Allaha tabaraka wa ta'ala. I kažu, znači sve su to putevi koji vode do Boga i čovjek ako se drži toga, znači bit će spašen i na dunjaluku i na ahiretu. Dobro. Znači po značenju toga, znači čovjek bi mogao petkom da ode na džumu, subotom da ode u sinagogu, nedeljom da ode u crkvu i da kaže ovo su putevi, ovo su različiti, da kažemo, mezhebi koji vode do Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači čovjek koji malo išta zna od Islama, koji malo ima imana, zna koliko je neispravna ova tvrdnja. Međutim, pogledajte samo da čovjek razmisli o ovoj kuranskoj suri, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ, reci o nevjernici, gdje se kaže لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينُ. I zato kako su naši stari imali običaj, znači da kažu, znači čak kada bi hvalili nekoga koji je nevjernik, znači jer pazite, baš kao je govoriti o odnosu prema nevjernicima. Znači vi znate da je u Kur'anu i sunnetu došlo, znači kako se čovjek odnosi čak prema komši, čak koji je kršćanin, koji je židov. Znači čak Allah tabaraka wa ta'ala kaže ako se nisu borili protiv vas, da im činite dobročinstvo. I muslimani na ovim prostorima se mogu ponositi kako su se odnosili prema svojim komšijama. Međutim, govoriti o ispravnosti i neispravnosti vjerovanja, to je neka potpuno druga stvar. I to su dvije stvari koje su itekako danas potrebne da se razluče. Znači, odnos i dobročinstvo prema njima i druga, da kažemo, stvar ispravnost i neispravnost vjerovanja. I zato naši stari, a koliko u našem narodu bilo izreka koji su itekako bile važne i bitne, ili da kažemo izreke koji su vezane za akidu. I zato naš narod, naši stari, kada bi vidjeli nešto fino kod nekog ko nije musliman, na primjer, da ima nešto fino, pa bi to pohvalili, ili kad bi pohvalili nekog nemuslimana, šta bi rekli? Kaže, ne hvaleći mu čufra, ne hvaleći mu kufra. Znači, zašto? Zato što učenjaci kažu da je hvaljenje kufra kufr. Znači, da čovjek pohvali nešto što je od kufra, to je kufr. Da bude zadovoljan sa nečim što je od kufra, to je kufr. Međutim, ljudi kad bi neke dunjalučke stvari vidjeli, kad bi vidjeli lijepog, kažu lijep je, ne hvaleći mu čufra. Imam fino konja, ne hvaleći mu čufra. Ima fino ovo, ne faleći mu čufra. Zašto? Zato što se bojali ovoga. Zašto su to govorili? Zato što su razumijevali suru قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. A danas imaš ljudi koji imaju doktorate, znači pripisuju se, znači tumači islamske nauke, kažu sve su ovo putevi koji vode do Allaha tabaraka wa ta'ala. Da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato uputa koju ti Allah tabaraka wa ta'ala podario je dar od Allaha subhanahu wa ta'ala, na kojem treba zahvaljivati. Draga braćo, znači ovo što smo mi sada, što se družimo sa tefsirom kuranskih ajeta, to je dar od Allaha tabaraka wa ta'ala, koji nam je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala podario. Znači znajte da ima ljudi koji su mnogo pametni, inteligentni, bistri od nas. Veći razum imaju, međutim nisu na pravom putu. Zato što je razum jedan od načina spoznaje Allaha, a nije to glavni način spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. I nije to glavna stvar za uspjeh čovjeka na dunjalku i na ahiretu, nego je uputa, dar, poklon od Allaha subhanahu wa ta'ala, najveći koji nam je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala na dunjalku dao. I zato zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala, zato zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala na ume. Kada u pitanju poimanja Allaha i tabaraka wa ta'ala svojstava, spomenut ću vam samo ukratko dvije rečenice.
da je vjerovanje ehli sunnata wal džamata da se vjeruje u Allaha tebareke ve taala svojstva onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu. I da to prepisujemo Allahu tebareke ve taala i kažemo onako kako dolikuje uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Međutim, pravci koji su odstupili od ovog pravca i koji su negirali neka Allahove tebareke ve taala svojstva, zašto su negirali? Na primjer, rekli su Allah se nije uzvisio iznad arša. Kažu to znači zavladao je. Znači, rekli su to zato što su poredili Allaha tebareke ve taala sa nečim od njegovih stvorenja. I zato učenjaci kažu za one koji negiraju Allahove tebareke ve taala svojstva, da su oni u stvari poredili Allaha tebareke ve taala sa nečim. To su na prvi pogled dva suprotna pojma. Učenjaci ehli sunnata vel džemata kažu kullu mu'attilin mušabbih. Svaki onaj koji negira, on je poredio. Šta to znači? Znači, onog momenta kad je došao i rekao Allah se nije uzvisio iznad arša. Zašto je to rekao? Zato što je zamislio u svojoj glavi kako se ljudi uzvisuju. I kako kralj sjedne na arš, na prijestolje. Zamislio u svojoj glavi, poredio u svojoj glavi. Znači, poredio je nešto što vidi sa nečim što ne vidi. I zato učenjaci kažu da je to uzrok te zablude. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ. Nemojte Allahu navoditi primjere. Znači Allah tabaraka wa ta'ala i vjerovanju Allaha tabaraka wa ta'ala je od gajba. Međutim, ono što mi vidimo, to je ono što je svijet vidljivog i što je materija. I ne može čovjek porediti materiju ili da kažemo svijet gajba sa nečim što je, znači materija. I zato sve što je došlo od Allahovi tabaraka wa ta'ala svojstava, kažemo onako kako dolikuje Allahu tabaraka wa ta'ala. Još želim, draga braćo, spomenuti dvije stvari koje smatram i tekako važnim i bitnim. A to je, kada govorimo o Allahovim tabaraka wa ta'ala svojstvima, čovjek treba da zna, da nauči sebe i da nauči svoju porodicu, jer je odgovoran za njih. I ovdje skrećem pažnju, da je čovjek odgovoran za sebe i za svoju porodicu. Allah tabaraka wa ta'ala kaže, ja ejuhal ladhina amanu, ku anfusakum wa ahlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice džahannamske vatre. I najpreći ko ti je da ga podučiš i da ga posavjetuješ i da ga podučiš jesu tvoji najbližniji. I zato nemoj tamo nekome hoćeš da vaziš o islamu, a tvoji najbliži uskraćeni, da kažemo, od tvog pojašnjavanja islama njima i tvoje blagosti prema njima i tako dalje, o tome ćemo govoriti. I zato kažem ovdje, skrećem pažnju, da čovjek odgaja sebe na ovim kuranskim surama i svoju čeljad. Međutim, na što skrećem pažnju sada jeste da se naučimo da živimo sa Allahovim imenima i svojstvima. Da življenje sa Allahovim imenima i svojstvima postane sastavni dio našeg života i naše stvarnosti. Znači, spomenuli smo ovdje Allahu tabaraka wa ta'ala ime As-Samad. Onaj kojim se ljudi obraćaju u svojim potrebama. Znači, da se naučimo koju god potrebu imaš, Allah te iskušao sa nekom bolesti, Allah te iskušao sa ovim, Allah te iskušao sa onim, Allah tabaraka wa ta'ala je taj kojim se obraćaju ljudi u potrebama. I zato za svaku svoju potrebu se nauči da se obraćaš Allahu tabaraka wa ta'ala. Za svaku svoju potrebu, za svako svoje iskušenje, umjesto da ljudima iznosiš i jedaš, jer će ljudi ponekada kada izadesi neko iskušenje, problem u braku, problem sa djetetom, problem sa roditeljom, znači sješće sa nekim i pričat će o tom problemu 3 sata. Međutim, da sjedne i da dovi 15 minuta, teško mu. Da se probudi u zadnjoj trećini, teško mu. I zato nemojte da ostavljamo gospodara, a da se obraćamo stvorenjima. Za svaku svoju potrebu obratimo se Allahu i učimo suru Kul huvallahu ahad, gdje se kaže da Allah samed. Ona koji je savršen u svojim svojstvima. On nema početka i nema kraja. I to govori koliko je Allah tabarak wa ta'ala savršen. Njemu se obraćajte. Obraćajmo svojim potrebama. Želiš nešto da postigneš u svom životu? Obraćaj se Allahu. Želiš da te Allah tabaraka wa ta'ala otkloni od nekog harama? Obraćaj se Allahu. Imaš kod sebe neku bolest? Obraćaj se Allahu. Imaš kod sebe neku mahanu? Obraćaj se Allahu. Allahu poslanika alaihi salatu wasalam je tako podučavao svoje ashabe i velike i male, to jeste i starije i mlađe. I zato je prenio imam Tirmizi onaj poznati hadis od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, gdje Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kaže, bio sam iz Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa mi je rekao, ja gulam, o dječače. I ovo je poznati savjet koji je poslanik sallallahu alaihi wasallam dao Abdullah ibn Abbasu. Ja gulam, o dječače.
احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. شوفي الله أن شتبه شوفتي، شوفي الله ناتشش جايس برد سبه. Znači, šta znači čuvaj Allaha? Čuvaj Allahove granice. Obratite pažnju, ovdje čovjek, ovdje se Allahu poslanika alejhi salatu vesselam ne obraća starijem čovjeku. Iako je ovo i za starijeg. Međutim, čovjek kada je u starijim godinama više razmišlja. Čovjek kada je u mladosti, u pubertetu, znači više ga nosi ta neka emocija, te neke strasti, nosi ga ovo, nosi ga ovo. Ali Allahu poslanika alejhi salatu vesselam upominja Abdullah ibn Abbas, čuvaj Allahove granice. Čuvaj Allahove granice u javnosti i u tajnosti, pa će Allah tebe čuvati. Zašto? Zato što grijesi imaju svoje posljedice. I sutra kada te nešto zadesi, nemoj se čuditi. Čuvaj Allahove granice, pa će Allah tebareke ve ta'ala tebe čuvati. Čuvaj Allahove granice, naćeš ga ispred sebe, naćeš Allahu tebareke ve ta'ala zaštitu, možda ti bude potrebna jednom u životu. Međutim, naćeš je zašto? Zato što si Allaha tebareke ve ta'ala čuvao, i znao za Allahove tebareke ve ta'ala granice u mladosti. Znao si za Allahove tebareke ve ta'ala granice u mladosti. Znao si za Allahove tebareke ve ta'ala granice kada većina ljudi nije znala. Međutim, tilke hududullah, to su Allahove granice. Zamislite da ima neki čovjek ugledan u društvu, u gradu i kaže, bit ću dobar prema vam, pomoću vam, daću vam. Međutim, ja imam svoju parcelu, to je moja privatnost, to niko ne smije da pređe. Kako bi se ljudi osjećali? A to je stvorenje. Allah tebareke ve ta'ala na toliko mjesta u Kur'anu kaže tilke hududullah, to su Allahove granice. I zato čuvajmo Allahove granice i živimo sa Allahovim svojstvima. Da Allah se čuje, da Allah vidi. Znači, dijete, ma ima babe, nema babe, ima Allah koji te vidi. Znači, ako misliš da ćeš urat neki grijeh ili urat ćeš nešto zato što nema babe, nema majke, nema amidže, pa ima Allah tebareke ve ta'ala. Možeš li naći mjesto na zemlji da te ne vidi niko, da ne zna niko za tebe, ako možda nađeš, čini Allahu tebareke ve ta'ala grih, ali ne možeš naći takvo mjesto. I onda kaže Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'anta fasta'in billah. I kada pitaš, pitaj od Allaha, i kada tražiš pomoć, traži od Allaha. I kaže, znaj da se čitav ummet okupi, da ti donese neku korist, neće ti je donijeti, osim ako ti Allah to propisao. I ako se okupi čitav ummet, zajednica, čitav svijet, da ti naškodi, neće ti naškoditi, osim ako Allah to odredio. I ovdje jedna stvar, mada ovdje sad nije ovo komentar ovog hadisa, znači ono što može se razumjeti iz ovog hadisa jeste da ovdje Allahu poslanika alaihi salatu wasalam podučava Abdullah ibn Abbasa na nešto što zove hrabrost. Znači ne trebam podučavati, učiti našu omladinu, našu djecu, generacije, kukavičluku i vas da nekom pravdanju, vas da nečem ovome, imaju neke sile, ima ovo, ma. Neko ima sila koja je najveća, koja je najjača, to je Allah tebareke ve ta'ala. I toga trebamo učiti generacije da se boje i da ispune svoje srca spoznajom Allaha tebareke ve ta'ala i veličinom Allaha uzvišenog subhanahu ve ta'ala. Međutim, to nije predmet ovoga i bojim se ako ovome budemo govorili da ćemo odužiti. Međutim, kao što podučao Abdullah ibn Abbasa koji je bio mladić, znači ovo je hrabrost i da zna svi na dunjalku da se okupe, da ti naude, zna i samo šta, ako ti Allah odredio da će ti nauditi. Znači to je hrabrost. Međutim, prije svega ga podučava da zna za Allahove granice. I zato podsjetimo sebe na ovaj hadis, znači podsjetit ću sam sebe i na vas i da podsjetimo naše porodice, znači na čuvanje Allahovi tabareke wa ta'ala, na Allahovi tabareke wa ta'ala granica. Zatim, draga braćo, ono sa čim ću završiti, a ovdje sam još spomenuo, stavio dosta pouka i poruka, međutim radi vremena se bojim da neće biti, radi vremena nećemo moći spomenuti sve. Znači iz ovoga se vidi, znači napominjemo važnost tevhida i važnost ispravnog vjerovanja. I ovome smo mi koliko puta govorili odavde, s ovog mjesta, o važnost tevhida, važnosti govora o akidi, da je to najveći prioritet i kolika je pogubnost govora, znači da govorimo o islamu, da kažem, međutim, da zapostavimo govor o tevhidu, zapostavimo govor o akidi. I zato koliko smo i tekako danas ovom narodu koji se toliko udaljio od Allaha tabaraka wa ta'ala, koliko smo potrebni da govorimo o Allahu, da spoznaju Allaha. Zamislite, imamo li među našim bližnjim onima koji ne znaju za Allaha? Bili volili da umru na tome? Znači, govorimo im Allahu subhanahu wa ta'ala. Govorimo Allahu o jednoći. Pričamo im Allahu i tabaraka wa ta'ala blagodatima. Allahu i tabaraka wa ta'ala kazni. Znači pozivajmo ljudi o tevhid,
pojašnjavajmo koje su stvari koje narušavaju tevhid, koje su stvari koje vode u kufr, koje su stvari koje vode u širk. Međutim, ovdje napominjem i kažem, i ovdje ću vam spomenuti jedan primjer koji je meni lično bio velika pouka i poruka. Znači, sve to što pojašnjavamo, i tevhid kada pojašnjavamo, moramo ga pojašnjavati sa blagošću i sa mudrošću. I opet podsjećam na one ajete koje smo spomenuli jučer. Jučer smo spomenuli, ko ne bi odbraće, znači, govor što je spomenuo šejh Atije Salim u svom tefsiru, znači da je čuo od šejh Šenkitija. Zatim spomenuli smo ajete gdje Allah tabarak wa ta'ala obraća se poslaniku alaihi salatu wasalam i kaže وَلَوْ كُنْتَ فَضَّنْ غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْرِكِ. Znači obraćanje poslaniku alaihi salatu wasalam. Da si ti bio grub, osor, oni bi se razbježali bi se od tebe. I zato čovjek i kada pojašnjava tevhid, jer neki misle da je govor o tevhidu, znači žestina, ne govor o tevhidu odmah da ljude u džahnem, da kažem, da je govor o tevhidu to. Znači čovjek i kada govori o tevhidu i o važnosti akide, draga braćo, govori sa mudrošću. Spomenut ću vam jedan primjer koji se desio u našem vremenu. A vi sami procijente koliko istoga možete vidjeti, koliko možete uzeti pouka i poruka. A na neki način je vezan za onaj naš govor jučer koji smo spominjali i govorili kada su u pitanju podjele među nama i tako dalje i optuživanje drugih, nazivanje drugih raznim imenima i tako dalje. Znači desilo se, znači to je bilo mislim 77. godine, da je tada je bio šejh Al-Azhar, znači šejh Azhara je bio šejh koji se zvao Abdul Halim Mahmud. Abdul Halim Mahmud je bio veliki alim tog vremena. Međutim, imao je veliku sklonost, ili da kaže, imao veliku sklonost sufizmu, tasavufu, ili da kažemo bio je sufija ili bio je na tasavufu. I proširila se stvar, znači u novinama i tako dalje, da je šejh ostavio vasijet i oporuku da kada umre, da se ukopa u džamiji. Znači da kada umre, da se ukopa gdje? Da se ukopa u džamiji. I da mu kabur bude u jednoj od džamija, u jednom od mesdžida. Pa je to došlo do jednog šeha, a na kraju ću spomenuti njegovo ime, koji kada je došao do njega taj haber, napisao mu je pismo. Napisao mu je pismo na sljedeći način, to je duže pismo, možda ga ja jedne prilike objavim na Facebooku, ali ovdje ću vam samo spomenuti ukratko što je spomenuto. Naravno, šejh ga je posavjetovao, znači da je to stvar, ako je istina, da je to stvar koja nije ispravna, da to nije po šerijatu dozvoljeno, ako je istina da je to rekao da se toga povrati i tako dalje, znači posavjetovao ga je kako treba da ga posavjetuje. Međutim, riječ i izraze koje je koristio jeste da na početku imena kaže od, a kasnije ću vam reći ko je, bez da je rekao da je on šejh ili da je on alim, nego je samo rekao od, na primjer, od Muhammeda. Kaže ila hadratil ahil mukarram samahti doktor. Kaže uvaženom, poštovanom bratu, uvaženom doktoru, Abdul Halimu Mahmudu, šejhu Al-Azhara. Kaže wafakahu Allah, Allah ga učvrstio, وَنَسَرَ بِهِ الْحَقِّ i Allah sa njim pomogao istinu. Kaže, amin. Kaže, mnogo me je ražalostila vijest koja je do mene došla. I kaže, čudi me da to može da dođe od nekoga poput vas. Od nekoga, kaže, min samahatikum. Znači, od nekoga kao što je vaša ličnost. Znači, izrazi, znači, vrhunac poštovanja. Kaže, in saha. Kaže, ako je to, kaže, istina. A kaže, nadam se da to nije istina i kaže da je to samo, znači, izašlo u medijama, da je izašlo u novinama, jer kaže, običaj medija i novina da prenose i što je istina i što nije istina. Kaže, od izraza koji spominje, kaže, la sijama. Znači, pazite, ovaj ostavio vasija da se ukopa u mesdžidu. Kaže, la sijama wa antum kudvatun li ameti nas. A kaže, posebno jeste vi, kaže, jer vi ste, kaže, uzor. Jer ste, kaže, vi uzor, kaže, drugim ljudima. Znači, jer ste vi uzor šta? Drugim ljudima. Pa kaže na kraju, kaže, pa Allaha molim da nas i vas, znači, persira ga, da nas učini od onih koji pozivaju istini i da nas učini od pomagača istini. Znači, ovo je vasijet, ovo je pismo nekome koje je, znači, rekao ili ostavio vasijet da se ukopa u kaburu, da se ukopa u džamiji. Znate li ko je pisac ovog pisma? Ovo je napisao šejh Ibn Baz, rahmetullahi alejhi. Znači ovo je napisao šejh, ne ovaj ili onaj, ovo je napisao šejh Ibn Baz. Znači, znate ko je bio Ibn Baz?
I zato takvam Allaha da ljudi govore o tevhidu, ko što je govorio Ibn Bas. Znači ja sam umjeđenje da bi čitav, ne da ovo je sad provoličavanje, da bi svi ljudi bili na tevhidu i da bi prihvatili ovo ispravno vjerovanje. Znači pogledajte ove mudrosti u načinu pozivanja. Znači od ljudi koji su, da kažem, određenim stvarima pogriješili. Ako je istina, kao što i kaže sami šejh, ako je istina, da je to istina. Znači čovjek koji je poput šejh Ibn Baza, znači ne kaže uopšte za sebe od muftije Saudijske Arabije, ne, kaže samo an Abdulaziz bin Baz. Kaže od Abdulaziza bin Baza uvaženom doktoru Abdulhalimu Mahmudu. I zato, znači, niko nije sjeo sa šejh Ibn Bazom, rahmetullahi alaihi, a da nije postavio zadivljen sa njim. I da ga nije zavolio. I da mu nije postao od najdražih ljudi. Znači, ljudi koji su samo rukovali sa šejh Ibn Bazom, rahmetullahi alaihi, pamte je to rukovanje. Oni koji su ga zagrli, pamte je taj zagrljaj. Niko nije vidio šejh Ibn Baza, rahmetullahi alaihi, da ga nije zavolio. Radi čega? Radi njegove bogobojaznosti i takvaluka i blagosti. I zato kad je umro šejh Ibn Baz, rahmetullahi alaihi, bio šejh iz Rijada, ukopani gdje? U Mekki. Ljudi su išli masovno iz Rijada u, znači, autima u Mekku da klanjaju dženazu. Međutim, mnogi od njih nisu mogli da dođu. Znate zašto? Zato što na benzinskim pumpama više nestalo nafte. Od toliko mnoštva koliko su ljudi išli masovno na dženazu, znači na benzinskim pumpama je nestalo nafte. Znači koliko su ljudi išli. I zato, znači, skrećem pažnju i kažem vam, Allah vas nagradio i pozivanje, znači neki smatraju na veliku žalost. Znači ovo, kad bi neko danas ovako posavjetovao nekoga koji je još manji, uradio neku manju grešku, bio bi nazvan ili da je ihvanija, ili da je tabligija, ili da je popustio u menheđu, ili da je dava mudrovanja, ili da nema ustrajnosti na menheđu ahli sunnata val džamaata i tako dalje. Znači danas kad bi neko ovako napisao za neki mnogo manju stvar, bojim se da bi tako bio optužen. Međutim, pogledajte i saberite ovdje, ovo navodim samo primjer. Znači, blagost i način, znači, treba ukazati, treba reći. Međutim, način ukazivanja na to. I zato vam kažem, i ovo, znači, s ovim završavamo ovaj govor. Allaha tabarek wa ta'ala molim prvo da se meni smiluje i da mi pomogne. Međutim, kažem, mi smo, draga braći, odgovorni na način kako ljudima predstavljamo istinu. I bojimo se Allaha tabarek wa ta'ala po pitanju toga i znajte da ćemo biti pitani za to. Znači, način kako smo ljudima predstavljali istinu, Allah tabarak wa ta'ala će nas za to pitati. I nemojte da to bude od stvari koja će nas udaljiti od Allaha tabarak wa ta'ala. Da pozivamo ka istini, međutim da budemo udaljeni od istini. Allaha tabarak wa ta'ala molim da nas smiluje i da nam oprosti. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallam taslima katira.